Hvala vam lijepo predsjedniče, poštovana državna tajnice. Kad se govori o ovisnosti, prvo se obično pomisli na unošenje psihoaktivnih tvari, ali u stvari ovisnost se može razviti ne samo unošenjem psihoaktivnih stvari, nego de facto nekim vrstama ponašanja ili aktivnosti koje se iznova iznova ponavljaju i prelaze u ovisničko ponašanje, kao što je to patološko kockanje, igranje kompjuterskih igara, online klađenje, provjeravanje društvenih mreža. Svjedoci smo da je ovisnost o internetu sve više prisutna kod mlađe populacije, posebice kod djece. Ja bih vas zamolila da možda evo roditeljima pojasnite kako oni mogu prepoznati takvu vrstu ovisnosti i kome se mogu obratiti kada uoče problem. Izvolite odgovor. Pa s obzirom da hvala vam na pitanju i rekla bih da smo mi roditelji zapravo sami za to krivi. Jer često puta djeci dajemo svoje vlastite mobitele u neprimjereno niskoj dobi. I ta djeca se već u dobi od 3. godine, 4., a neki i ranije znaju baratati sa pametnim telefonima, iPadima, ne znam, tabletima, kada bi zapravo trebali slagati kockice, učiti crtati, držati olovku u ruci i učiti čitati. Mislim da bi zapravo najvažnije bilo da educiramo roditelje i da njima ukažemo da najprije ne bi trebali svoju djecu izlagati sredstvima koja onda, aparatima koja djecu povezuju sa igricama i sa svim onim što im u mozgu zapravo stvara brojne impulse i podražaje koje im knjiga ne može stvoriti i na taj način zapravo oni odbijaju knjigu jer je prespora u odnosu na interakciju koju dobivaju. Hvala vam lijepa. Hvala vama.